Aktuelni način finansiranja migrantskih centara ističe krajem narednog mjeseca, pa je Evropska unija morala hitno reagirati. Od 10.000 migranata i izbjeglica u Bosni i Hercegovini, 6.500 ih je u centrima, dok se ostatak nalazi na ulicama, napuštenim objektima i šumama. Za ovu grupu migranata mjesta u kampu na Lipi nema. Ovdje se trenutno nalazi oko 1400 migranata. Lokalne i kantonalne vlasti traže da se ovaj kapacitet proširi, tako da bi i za ove migrante koji se nalaze van kampa bilo mjesta. Upravo na takav način žele i da se dio sredstava u iznosu od 50 miliona maraka koje je Evropska komisija osigurala za potrebe migranata u Bosni i Hercegovini iskoristi. Da bi Lipa bila spremna za zimske uslove, neophodno izdvojiti oko 150.000 maraka za vodu i oko 450.000 maraka za struju, kažu iz gradske uprave. Kažu i da su te aktivnosti trebale biti provedene još ljetos. Očigledna je bila nečija taktika da se ne ulaže u Lipu, da bi nas doveli presvršen čin da se ponovo ide prema Biri. Jedan od zaključaka sa prošlogodišnjeg sastanka u Briselu jeste i taj da se teret migrantske krize ravnomjerno rasporedi duž cijele Bosne i Hercegovine. Vlasti u Unsko-sanskom kantonu smatraju da bi sa ovim sredstvima mogli biti otvoreni kampovi u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Dok se ne otvore kampovi širom od istoka do zapada, ukoliko svi putevi vode ka Bihaću, problem će imati ne samo građani grada Bihaća, nego će problem imati migranti, problem će imati i ostali u Bosni i Hercegovini. A prepiranje između političara u Bosni i Hercegovini, ali i međunarodne zajednice oko migranata traje već 3 godine. Za to vrijeme najviše su ispaštali građani Unsko-sanskog kantona i migranti. Dolaskom hladnijeg vremena situacija na terenu se dodatno zakomplikovala. Svi smo mi ljudi, a ovdje humanosti nema. Mi kada idemo na game, hrvatska policija nas kažnjava. Mi smo izbjeglice, mi nismo kriminalci. I dok se čeka konačno i pravo rješenje za migrantsku krizu, Međunarodna organizacija za migracije, Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine i Crveni križ Unsko-sanskog kantona pokrenuli su akciju koja će migrantima i izbjeglicama koji borave van službenih prihvatnih centara pružiti podršku u vidu vreća za spavanje, toplih deka, paketa sa hranom, zimske odjeće i obuće, te higijenskih i drugih paketa.